To je još jedan dokaz da grad Pirot želi da radi sa institucijama koje predstavljaju sve privrednike u gradu i šire na uspostavljanju što je boljeg privrednog ambijenta u gradu. Po našoj oceni privredni ambijent i privredna klima grada Pirota je već solidna i može da se oceni kao vrlo dobra, ali ovakvi sporazumi sigurno će poboljšati komunikaciju sa institucijama kao što je regionalna privredna komora i okružna privredna komora i uspostavit će bolji dijalog sa privrednicima. To su institucije koje svakodnevno sarađuju, razgovaraju, dele probleme privrede, što malih privrednika, što velikih. Velike preduzeće, velike privrede i nama će to biti značajno da znamo i dogovorili smo se i ovom sporazumu piše da će sve aktivnosti koje lokalna samouprava sprovodi u cilju možda promene cena, uvođenje ili inoviranje taksi, akciza koji se odnose na privredne subjekte, pre svega dobijati saglasnost od privredne komore Pirota i Niša. Zajednički ćemo raditi i na promociji privrednih potencijala, turističkih potencijala i svega onoga što Pirot čini boljim gradom.